Na današnji dan prije 12 godina ubijen je slobodan čovjek. Pucano je u slobodnu riječ. Riječ je od tada oživjela. Država Crna Gora nema pravo da zaboravi, ima obavezu da istraje i pronađe nalogodavce ubistva Duška Jovanovića, jer do tada nećemo biti slobodno društvo. Ovo su riječi koje je novi ministar unutrašnjih poslova Goran Danilović upisao u knjigu žalosti na mjestu gdje je prije 12 godina ubijen direktor i glavni odgovorni urednik Dana Duško Jovanović. Danilović je prvi ministar policije koji je posjetio mjesto zločina. Čvrsto riješen da pokrene istragu smrtve tačke, najavljuje da će na prvoj sjednici vlade aktualizovati raspisivanje novčane nagrade za informaciju koja bi mogla dovesti do rasvjetljavanja zločina. Pokušavam već nekoliko dana da dođem do odluke kojom je svojevremeno već sada daleke 2004. godine donesena odluka da se nagradi svaka informacija koja može povezati sa nalogodavcima i potpunim spiskom izvršilaca ubistva Duška Jovanovića, ali ne uspijevam da dođem do te odluke. Nemamo pravo da ćutimo. Vjerujem da ću zato dobiti podršku na vladi koliko god ona bila heterogena i neobična. Danilović smatra da se može doći do konačne istine. U trenutku kad sve budemo rasvijetlili, a nadam se da to vrijeme dolazi, ovaj dan ostane trajna opomena svakom ko stupa na bilo koju državnu funkciju i svakom novinaru da je strašno teško živjeti slobodno i boriti se za slobodnu riječ. Činjenica da ni poslije 12 godina licu pravde nisu privedene sve ubice, po ocjeni porodice i uredništva Dana, jasno govori o njenoj umiješanosti u zločin. Poslije 12 godina nemam da kažem ništa novo. Čini mi se da sam današnji izlazak prvi put zvanične Crne Gore, da oda počast jedinom ubijenom novinaru Crne Gore, ne treba posebno komentarisati i dovoljno govori o umješanosti ove države u ovom zločinu. Za svih ovih 12 godina procesuirano samo jedno lice kao saizvršlac u ovom monstruoznom zločinu, a da za ovih 12 godina nismo dobili ni jednog drugog saizvršioca, a kamoli nalogodavca. Sa ovakvim svojim ponašanjem mi imamo opravdanu sumnju da država ovakvim svojim nepostupanjem i nečinjenjem u suštini postaje saučesnik ovog teškog zločina. Duško Jovanović ubijen je 27. maja 2004. godine, 15 minuta prije ponoći, ispred redakcije Dana. Za ovaj zločin jedino je osuđen Damir Mandić i to kao saučesnik na 18 godina zatvora.